120 sekundi televizije Banat. Cene proizvoda i usluga za ličnu potrošnju porasle su u Srbiji u novembru 2022. za 1% u odnosu na oktobar, a na godišnjem za 15,1% prema konačnim podacima Republičkog zavoda za statistiku. U poređenju sa decembrom prošle godine inflacija je u novembru zabeležila rast od 14,6%, a prema statističkim podacima u novembru su na mesečnom nivou najviše porasle cene odeće i obuće za 1,3% i hrane i bezalkoholnih pića za 1,2%. Stanovanje, voda, električna energija, gas i ostala goriva, transport i oprema za stan i tekuće održavanje poskupili su za po 1%, alkoholna pića i duvan, rekreacija i kultura, zdravlje i obrazovanje za po 0,5%, a komunikacije za 0,1%. Grad Vršac obaveštava sve roditelje koji su prijavili svoju decu za novogodišnji paketić da će vaučere za preuzimanje paketića moći da podignu u svečanoj sali Gradske kuće do srede 14. decembra od 9 do 20 časova uz lični dokument. Opština Bela Crkva obezbedila je novogodišnje paketiće za svoje najmlađe sugrađane. Prijava za besplatne novogodišnje paketiće za decu uzrasta do 10 godina traje zaključno sa 16. decembrom. Roditelji ili staratelji mogu izvršiti prijavu na pisarnici opštine, a potrebno je poneti izvod iz matične knjige rođenih ili neki drugi dokument na kome se vidi uzrast deteta. U naseljenim mestima paketići će se podeliti preko saveta mesnih zajednica. U petak 16. decembra književna opština Vršac organizuje 12. put manifestaciju Dani Petru Krdo pod sloganom kao signal svestranosti. Manifestacija posvećena poznatom pesniku održava se u godini kada KOB obeležava trostruki jubilej. 50 godina od osnivanja, 100 godina od rođenja Vaska Popa i 70 godina od rođenja Petru Krdoa. Manifestacija će se održati u svečanoj sali Gradske kuće sa početkom u 12 časova, a ovom prilikom biće priređena mala izložba Kovovih knjiga koje posetioci i građani mogu dobiti na poklon. Kulturni obrazovni centar Vuk Karadžić Plandište u prepunoj sali zgrade Kulturnog centra uspešno organizovao promociju knjige Ne boj se pravoslavlje, autorke Slađane Liptake iz Hajdučice. Tokom ove prezentacije prisutni slušalci imali su prilike da uživaju u izlaganju poezije i proze autorke u lepoti literarnog stvaralaštva i književnosti. U sredu 14. decembra u vremenu od 8 do 14 sati u Vršcu će bez struje ostati Novosadska ulica, a u vremenu od 9 do 14 naseljeno mesto Markovac. Nakon hladnog i maglovitog jutra u toku dana u većem delu pretežno sunčano, na jugu Srbije umereno oblačno, vetar slab promenljiv. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 3 stepena. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.